Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Jelena Dračev i pratite vesti. Stopa nezaposlenosti koja prema poslednjim podacima Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje iznosi ispod 3% svrstava opštinu Stara Pazova u red opština sa najmanjim brojem nezaposlenih u čitavoj Srbiji. U Staroj Pazovi na posao čeka 1787 lica, što znači da je nezaposleno nešto više od 2,5% od ukupnog broja stanovnika uzrasta od 15 do 65 godina, kojih na teritoriji ove opštine ima preko 65.000. Ukoliko imate odgovarajuća znanja i želite da radite kao skladištar, manipulant u prehrambenoj proizvodnji sladoleda, pomoćni radnik u kuhinji, paker, šivač tekstila i konfekcije, vozač autobusa, gumar i plastičar, kao i službenik obezbeđenja, neophodno je da se što pre javite na biro u Staroj Pazovi, s obzirom da su poslodavci iskazali potrebu za pomenutim zanimanjima. Na teritoriji ove opštine ne zaostaje ni potreba za profesorima nemačkog jezika i biologije, farmaceutima, inženjerima zaštite na radu i socijalnim radnicima koje posao čeka. Srbija će pomoći opštine u Republici Srpskoj u iznosu od 5 miliona evra, saopštio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Reč je o novoj pomoći, a predsednik je to saopštio na zajedničkoj preskonferenciji sa predsednikom Republike Srpske, a posle sastanka državnog vrha Srbije i Srpske. Republika Srpska će po pitanju Kosova i Metohije isključivo slediti politiku Beograda i Srbije. Učinit će ono što ta politika odluči i taj stav nećemo promeniti, izjavio je Milorad Dodik. Javna rasprava o nacrtu pokrajinske skupštinske odluke o utvrđivanju i svečanom obeležavanju dana autonomne pokrajine Vojvodine krenula iz opštine Ruma. Danas je održana prva u nizu u prostorijama Kulturnog centra Brana Crnčević. Nacrtom te odluke predloženo da se kao dan autonomne pokrajine Vojvodine svečano obeležava 25. novembar, dana koji je 1918. godine Velika narodna skupština u Novom Sadu proglasila prisajedinjenje Kraljevini Srbiji. Uz to predviđeno da se kao datumi od pokrajinskog značaja obeležavaju 15. maj, povodom Majske skupštine održane u Sremskim Karlovcima 1848. godine, na koje je proglašeno stvaranje Srpske Vojvodine, i 10. decembar koji se obeležava kao Međunarodni dan ljudskih prava, kada su Ujedinjene nacije 1948. godine usvojile Univerzalnu deklaraciju o ljudskim pravima. Od danas važe nove oštre i znatno veće kazne u saobraćaju. Saobraćajna policija će se fokusirati najviše na tri prekršaja, koje u najvećoj meri utiču na izazivanje saobraćajnih nezgoda i na gubitak života, a to su vožnja pod dejstvom alkohola, prekoračenje brzine, ali i na kontrolu nesavjesnih roditelja koji nisu obezbedili sedišta za prevoz dece. Količina alkohola sa 0,3 smanjena je na 0,2 promila, što je vrednost jednog piva. Kazne su za pojedine prekršaje duplirane sa 5.000 na 10.000 dinara, a za 11 prekršaje plaćaće se od 100.000 do 120.000 dinara. Posebno će se kontrolisati vezivanje na zadnjim sedištima i nošenje zaštitne kacige na motorima. Inovator Ljubiša Ćirić održat će predavanje na temu praktičnih tehnoloških rešenja u oblasti poljoprivrede, građevinarstva i ekologije. Prezentirat će brojne tehnologije za izgradnju plastenika, mini hladnjača, objekata za uzgoj pečuraka, farma i ambara za kukuruz. Predavanje će se održati u sredu u velikoj sali Bele zgrade sa početkom od 11 časova. Novi muzički festival takmičarskog karaktera Pazovizija 2018 održat će se 26. aprila u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a u toku su prijave za zainteresovane muzičke grupe koje žele da uzmu učešće u festivalu koji je takmičarskog karaktera. Pobednik festivala predstavljaće opštinu Stara Pazova u Republici Slovačkoj na manifestaciji Dani opštine Stara Pazova, koji će 12. maja održati dvočasovni koncert na trgu u Bratislavi i 50-minutni koncert 2. avgusta na trgu doktora Zorana Đinđića u okviru trodnevne manifestacije Dani opštine Stara Pazova. Drugoplasirana i trećeplasirana grupa nastupit će na jednočasovnom koncertu 1. avgusta u okviru pomenute manifestacije u Staroj Pazovi. Svi članovi grupe moraju imati prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova, minimalno 4, a maksimalno 7 članova, među kojima i vokalni solista sa bubnjevima, kao obaveznim instrumentom. Svaka prijavljena grupa nastupit će sa po dve kompozicije, domaćom, narodnom i pop ili rock pesmom.
Selektor opštinskih smotri dramskog stvaralaštva Zoltan Fridman je za naknadnu selekciju za festival u Staroj Pazovi predložio predstavu Pokondirana tikva amaterskog pozorišta Mirko Tatalović iz Nove Pazove u režiji Aleksandera Baka i predstavu Đavo u bračnom raju slovačkog pozorišta VHV iz Stare Pazove u režiji Anjičke Balaž. Za smotru u Jaši Tomiću predložene su novopazovačka i predstava dramskog studija iz Starih Banovaca Nemam da platim i neću da platim u režiji Igora Piskle. Kada je u pitanju dečje dramsko stvaralaštvo, Aleksander Bako je pogledao sve četiri dečje predstave iz ovogodišnje produkcije, a na zonsku smotru u Pećince predložio dve, Pometnje u knjizi osnovne škole Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove i Menjam pubertet za nešto bolje povoljno iz Starih Banovaca u režiji Radinke Šljukić. A prošlog vikenda na festivalu u pivnicama Dida prvo mesto je pripalo staropazovačkoj komediji Đavo u bračnom raju, koja će predstavljati dramsko stvaralaštvo Slovaka iz Srbije na festivalu Palarikova Rakova u Slovačkoj. Vladimir Mađarević je novi trener fudbalera Dunava iz Starih Banovaca. On je preuzeo ekipu nakon odlaska Srđana Bajića koji napustio klub posle poraza od Bečeja 1918. Mađarević je treći trener Starobanovčan od početka sezone i ovo mu je drugi put da je na klupi Dunava. Radio je i 2011. godine kada je sa ekipom izborio plasman u Srpsku ligu područje Vojvodina. Vladimir Mađarević je bio trener Radničkog iz Nove Pazove, Hajduka iz Beograda, PKB-a iz Padinske Skele, Radničkog iz Sremske Mitrovice i još nekih klubova. Dunav se posle 18. kola Srpske lige područje Vojvodina nalazi na 14. mestu sa 13 bodova i prestoji mu borba za opstanak. Sutra pretežno sunčano i još toplije, jutarnja 7, maksimalna dnevna 22 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji, prijetno.